Dobar dan, ja sam Antoni iz auto Zubaka Osijek, a ispred nas se nalazi Škoda Octavia 2019. godište sa 75.000 km, dizelskim agregatom od 85 kW, odnosno 116 konjskih snaga. Vozilo se nalazi u Ambition paketu opreme, a od vanjske opreme izdvajamo prednja svjetla za maglu, stražni parkirni senzore, unutarnje opreme izdvajamo multifunkcionalni upravljač presvučen kožom, tempomat, ekran na dodir, USB priključak, u stražnoj klupi nalazi se Isofix priključnik sa dječje sjedalice, u GPK-u se nalazi rezervni kotač pune dimenzije. Za više informacija o vozilu, načinom financiranja, kontaktirajte nas na broj telefona 0800 54 32.